Stiži ga sad, imaš ga, ej, brzo! Ajmo sad, kreni! Ajde, ej, ajmo, snimate sve vrijeme, gotovo. Ajmo, požuri nazad, požuri. Ajmo, Dačić, stiži! Tako je, bravo, Miki, ajmo nazad. Ajde, pogledaj, stigli smo ih, ej, može, ajmo! Saro, ajmo, Saro! Brzo, Saro! Evo ga sad, Dačić, sad je tu, ej! Može, uleti mu! Tako je, ajde! Bravo, Nevena, bravo! Okreni prva! Tako je, sad nazad, brzo, jao! Tako je, okreni brzo nazad, prije njega stigni! Tako je, vode devojčice, bravo! Ajmo odbojkašice! Što je mali na redu. Sad čekaj malo, izduvaj prvo.